Dobar dan želimo. Vjerujemo da većina vas lipo koristi ove dane odmora. Ukoliko ste se odlučili za kućnu varijantu, mi smo tu da vas animiramo i da kvalitetno provedemo jedan dio popodneva. Ne znam da li znate, prije par dana održana je prva robotička liga za osnovce u organizaciji fondacije Montenegro Makers, sinergijom kompanije Code Pixel i organizacije Montenegro Robotics. Ovaj prestižni događaj organizovan je u Sportsko-kulturnom centru Univerziteta Crne Gore, koji je okupio 58 timova, 220 učenika, 44 mentora ili nastavnika iz cijele Crne Gore. U to ime danas sa nama mentori koji će se predstaviti i učesnici samog događaja. Dakle, mnogo nas je, kao što možete da vidite. Odlučili smo se da ipak iskoristimo sve benefite ovolikog studija. Mnogo nam je drago. Osvežili ste nam i nekako prelipo popunili ovaj prostor. Pa hajde da počnemo. Izvolite, predstavite se. Dobar dan, hvala na pozivu. Ja sam Marijana Abramović, nastavnica informatike sa tehnikom iz osnovne škole Milorad Musa Burzan. Divno, dobrodošli. Hvala. Dobar dan svima. Ja sam Biljana Vujošević, nastavnica informatike i tehnike u osnovnoj školi Oktojih. Tu sam sa svojim timom i hvala na pozivu. Dobrodošli vi, Biljana. Hvala. Dobar dan, pozdravljam vas sve. Sretni Stanić, nastavnik informatike sa tehnikom u osnovnoj školi Vladika Danilo. Divno, Sretene, dobrodošli i vi. Hvala vama. I još jedna Biljana Krivokapić, također nastavnica informatike sa tehnikom osnovna škola Štampar Makarije, a ujedno i ispred organizacije Montenegro Makers, član fondacije Montenegro Makers, koja je zapravo zaslužna za cijelokupan ovaj događaj koji smo imali u prethodnoj nedelji. Da, divno, dobrodošli još jednom i sva ova djeca koja su ovdje. Sa vama ću tek popričati. Rekao da se vi malo opustite uz ove vaše male spravice, uređaje. Poslije ćete mi vi to fino reći šta je to tačno i kako ste to napravili. Ali za sada, evo na samom početku, evo ovo što je najsvježije. Dakle, ovo takmičenje što je bilo. Recite nam nešto više o njemu, kako je bilo. Evo, rekli smo koliko je bilo učesnika, zaista fascinantne brojke. Recite nam nešto više o njemu. Pa upravo kad govorimo o brojkama, premašili smo naše očekivanja. Kada smo krenuli cijelu priču, zapravo organizacije, očekivali smo 20 timova za ovu prvu godinu da okupimo, međutim došli smo do 58. Kako su krenule prijave, zahvaljujući nastavnicima, opet su nastavnici ti koji iznesu ovakve aktivnosti i koje omoguće djeci zapravo kroz vannastavne aktivnosti da se dodatno usavršavaju, jer negdje to je slobodno vrijeme koje nastavnik daje samom djetetu. Prosto nam je bilo žao da odbijemo bilo koga. I onda smo rekli možemo li možemo. Hoće li biti teško, hoće sigurno, ali kroz tu neku energiju i prosto ljubav koju osjećate, naravno raditi sa djecom, nemati tu emociju je nemoguće. Tako da uspjeli smo 58 timova okupiti širom Crne Gore, smjestiti ih na jednom mjestu, takmičiti se u dvije kategorije, mlađih i starijih. Najmlađi takmičari su nam bili iz drugog razreda. Znači drugi razred je ta neka najmlađa kategorija. Za ovu godinu je to bilo zaista jedan izazov. To je dosta mlado, da kažem. Jeste. Čast. Ipak treba im zadobiti pažnju. Pa treba im zadobiti pažnju, ali pazite, kad govorimo o robotici i programiranju, mi govorimo zapravo o nekom stilu razmišljanja, zapravo života i logičkog rasuđivanja, tako reći. Identifikovanja nekih izazova. Oni ovdje imaju neki zadatak. Taj zadatak je zapravo bilo što može da bude. Ali moraju da razmišljaju, moraju da budu uporni, moraju da budu istrajani u svemu tome, moraju da imaju strpljenje, moraju timski da sarađuju i to su neke vještine koje su ključne kroz sve ovo. Mi se bavimo robotikom i programiranjem, ali vjerujte, radimo mnogo više. Mentori, nastavnici ulože u taj neki razvoj drugih tih vještina kod njih koje su im itekako bitne. Koje su svakako dobre za njihov razvoj. Za bilo koji drugi poziv koji se sutra odluče. Divno. Baš je lijepo to čuti. Recite nam, evo vi, vaša neka iskustva, kakav vam je bio osjećaj na takmičenju pored toliko djece i toliko takmičara? Pa zaista mogu reći, bilo je fascinantno. Jel da? Prvo, ta tenzija i kod njih i kod nas mentora, sama organizacija, sve negdje, mogu slobodno reći, bilo na nekom sigurno visokom nivou. Te neke sitnice i nešto što može da se naravno popravi, to ćemo sljedeće godine. Naravno, da ovome učite. Tako je, međutim, najbitnije je negdje sveg tog da su djeca oduševljena. Znači, oni su oduševljeni, znači, posle toga su samo pričali o tom, bez obzira i da li je neko osvojio nagradu ili nije osvojio nagradu, to samo druženje njih između sebe kada se posle završilo takmičenje, pa gdje ste vi, dokle ste stigli, kako su vam radili senzori. Koliko njih to interesuje? Pa ja sam sad posmatrala dok smo ovdje sjedili zaista... Baš njih interesuje sve to kroz same časove gdje je tekla sva ta priprema i samo takmičenje.
zaista što se tiče, evo, opet mogu da kažem, u svoje ime i u ime svog tima da smo prezadovoljni. Divno. Koliko je jedan tim broj članova? Konkretno u našoj školi mi smo imali 4 člana, konkretno tim koji je išao na takmičenje. S tim što tu je bilo i druge djece koja su, da kažem, počela da dolaze, to je pokazalo neko interesovanje da učestvuju u samoj, da kažem, sekciji robotike. Sad, da kažem, kasno smo, tek od decembra smo počeli sa nekim aktivnostima vezano za robotiku, dobili, da kažem, konkretno materijal sa kojim možemo da radimo, tako da za taj kratak period generalno smo uspjeli dosta. Da, sjajno. Tako da očekujem da će sljedeće godine biti više djece, više timova, da ćemo aktivnije raditi, da ćemo se više družiti i eto. Divno, kada ste sa tim osnovnim uspjeli toliko... Da, što se tiče samog takmičenja, dodala bih koliko smo se mi sa djecom stvarno zbližili, kad recimo mi u publici, mi smo bili na tribinama i onako pratimo djecu i to i oni s vremena na vrijeme znaju i očekuju da ćemo mi da gledamo u njih i oni s vremena na vrijeme meni pokažu ovako. Znači, baš onako... Kao da im dobro iđe ili dobro ide. Što je, da kažem, najbitnije. Mislim da su djeca uživale, evo oni će reći svoj utisak. Koji je vaš tim ovome? Ja vidim da se gledate. To je ta posebna veza koja se razvije. Tako da se nadam da će oni konkretno uticati. Škola je velika, da ćemo svi generalno uticati da sve škole koje se nisu prijavile, da se sljedeće godine prijave. Rekla sam koleginici, čeka ih veliki zadatak sljedeće godine i eto, nadam se mnogo uspješnije nego ove, a ove godine su bili stvarno na vrhuncu svog zadatka. Tako, pa kada ste ovako krenuli, vjerujem da će sljedeća godina tek da bude... Pa lako je kad imate nastavnik. Da, i kad ste toliko entuzijastični, kad ste nekako osjeća se ta vaša energija, zaista. Mi smo timski radili, prosto i mentori svi iz cijele Crne Gore, znači i iz organizacije, uvijek smo se dopunjavali, ovo što kaže Biljana, znači oni su jedna od najmlađih škola koje su se uključile u sve ovo. Znači, su od nedavno počeli sa ovom pričom, a ostvarili sjajne rezultate. Zahvaljujući, opet kažem, kolegama. Tako je. Sretane, recite nam nešto. Ispred moje škole je vladalo veliko interesovanje između sekcije robotike i programiranja. Mi smo na državnom takmičenju poslali 3 tima, 2 mlađa i 1 starije. Prvo smo izvršili selekciju unutar škole, odabrali smo najbolje učenike tako što smo organizovali, to jest organizovao sam školsko takmičenje gdje su učenici imali priliku na samom školskom takmičenju prvo da se pokažu, malo opuste i sve to da bi kasnije mogli na državnom takmičenju ne bude potpuno strano, da pokažu svoje znanje. Imali smo 3 tima. To je mnogo veliko za malu školu poput Vladike Danilo, s obzirom da su neke veće škole imale samo 1 tim, a naša škola koja broji tu oko 400 učenika imala je 3 tima. Imali smo veliko interesovanje učenika, ali nismo mogli sve da uključimo u sekciju robotike i programiranja, ali se zato nadam da ćemo naredne godine uključiti veći broj učenika. To znači da će da više radimo. Više ćemo da radimo. Više posla, šta da vam kažem, ali ne vjerujem da će to vama da padne teško. Ja bi sada rado da ih predstavimo. Evo ovako, krenut ću odavde. Dobar dan, predstavi se. Dobar dan, ja sam Maša Šljevančanin i dolazim iz škole Štampar Makarije. Divno, Maša, dobro mi došla. Reci mi, šta ti se najviše dopalo na ovom takmičenju? Pa meni se najviše dopao timski rad i način na koji imamo, na koji razmišljamo dok programiramo i te greške koje moramo da ispunimo. Divno, Maša. Baš lijepo. Kako oni ozbiljno razmišljaju? Koliko imaš godina, si rekla? 11. 11. Divno, Maša, svaka ti čast. Inače, Maša nije otišla danas na more da bi bila sa nama u emisiji. Maša, hvala ti puno na toj. Ipak je to žrtva, morate priznati. Dobar dan, predstavi se. Dobar dan, ja sam Doroteja Mugaša, dolazim iz škole Štampar Makarija. Divno, da. Šta se tebi dopalo najviše? Šta najviše voliš kod svega ovoga? Pa volim timski rad i rješavanje zadataka. Dobro vam ide, ja bih rekla, jel da? Morate nam objasniti kako to sve ide i kako ste to napravili. Dobar dan. Dobar dan. Kako se ti zoveš? Ja sam Luka Vujević, učenik sam 8. razreda osnovne škole Oktojih. Šta se tebi najviše dopalo ovdje? Najviše mi se dopalo druženje našeg tima u toku takmičenja i popunjavanja ideja jednom
takmičaru, mi nešto predložimo, drugi doda i tako smo se popunjavali. Namjeravaš li da nastaviš, da sve to radiš, da učiš, da napreduješ? Da. Ja tako, divno, pa kakvu mi omladinu imamo, pa šta da kažem. Dobar dan i tebi. Kako se zoveš? Ja sam Aleksandra Četković, dolazim iz škole Oktojih. Sad smo prešli na drugi tim, jel tako? Šta se tebi najviše dopalo na takmičenju? Meni se dopalo druženje sa drugarima i programiranje robota. Divno. To mnogo dobro i lijepo izgleda. Reci mi, kako je tekao sami taj proces? Da li ste svi zajedno, odnosno koji je tvoj dio? Kako to ide? Kako se vi podijelite? Šta ko radi? Šta si konkretno ti radila u vašem timu? Ja sam postavljala robota na stazu. Robota na stazu, jel da? Sada će mi ovaj ovdje veseli dačko objasniti. Prvo mi reci kako se zoveš. Ja sam Aleksandar Rnković i dolazim iz osnovne škole Oktojih. Divno, dobro nam došao. Reci mi, kako, evo ja sam gledala i u trenu sam pomislila da vi imate neki džojstik ili nešto pomoću kojeg ovo ide. I sada evo objasnite nam kako ide, na koju foru ide ovaj mali Pa prvo, kao sve, ne može ništa iz prve da uspije. Mi nađemo greške i to se trudimo da ispravimo što bolje. Vi to dakle prvo programirate, jeste li tako rekli? Prvo vidimo ovako iz prve kako će to da ide i ovako čisto neki osjećaj kako bi to trebalo, gdje da se zaustavi, koliko sekundi da ide i I vi to podesite onda, jel da, tamo. Evo možemo neko da pusti. Možemo da pustimo. Da, sada ćete i da pustite, pa mi to moramo da vidimo, jer je zaista fascinantno. Dobar dan i tebi, tako da te ne zaklanjam. Kako se zoveš? Dobar dan, ja sam Uroš Večić i također dolazim iz osnovne škole Oktojih. Divno. Reci mi, šta se tebi najviše dopalo na takmičenju? Pa najviše mi se dopao taj timski rad, to dopunjavanje i snalažljivost kako bismo riješili te zadatke. Jesi uživao? Jesu. Jel da? Bravo, raduješ li se novom nekom takmičenju i druženju? Divno. Mogu li ja pitati šta je bilo najteže? Šta je bilo najteže riješiti na zadatku? Ajde, recite nam šta je bilo najteže. Koja misija je bila najteže? Je li bilo teških? Šta je bilo teško? Ne djeluju da im išta bilo teško tamo. Tajmer, podešavanje vremena. A to je, jel da? A oni imaju, dakle, i vremenski, jel tako? Tako je. Evo sada ćemo da vidimo sa ovim. Odakle da počnemo da nekog ne... Dobar dan. Dobar dan. Kako se zoveš? Ja sam Sara Stanić i dolazim iz osnovne škole Vladika Danila. Ko je tvoj mentor? Dakle, Sreten, jel tako? Kako je raditi sa njim? Predivno je, nastavnik se trudio da nas nauči dosta toga i stvarno mu hvala na tome. Divno. Šta se tebi najviše dopalo tokom, takmičenja da kažem? Najviše mi se dopalo ispunjavanje zadatka sa mojim drugarima. U tome si najviše uživala, jel da? A što je bilo najteže, evo kad je već? Pa najteže je bilo postaviti tajmer i vrijeme za prelaz kao robot. Da. Jao, kako to sad meni zvuči ovako. Sada ću da se, evo ovako odavde će. Dobar dan, Duša, dobrodošla. Dobar dan. Ja sam Anja Ivanišević, dolazim iz škole Vladika Danilo. Šta se tebi najviše dopalo? Najviše mi se svidjelo timski rad i to nije nam bitno bilo da li ćemo pobijediti, bitno nam je bilo da učestvujemo, da se zabavljamo i da upoznamo neke nove drugare. To je taj duh, divno. Kako je ovo lijepo čuti od ovako mladih ljudi, zaista. Ti, gospodine, reci nam kako se zoveš? Ja sam Nikola Maraš, učenik osnovne škole Vladika Danilo. Šta se tebi najviše dopalo? Pa, dopao mi se timski rad. Da li to inače voliš? Šta te privuklo? Zašto si baš krenuo na ove časove? Šta je to što onako si volio, zbog čega si odlučio da baš ovo radiš, da baš ovo vježbaš, pa i da se takmičiš? Imao sam drugare koji su već radili informatiku i pričali su mi o njoj i tako mi je postalo zanimljivo i... Eto, divno, preko drugara, pa najljepše moguće. Dobar dan i tebi. Dobar dan. Predstavi nam se. Ja sam Matija Maraš, dolazim iz Vladika Danila škole, 5. sam razred. Šta si ti najviše, šta ti je onako ostavilo najveći utisak? Meni je najviše ostavio kao taj timski rad i trud i pokušavanje iznova da budemo što bolji. Kakvi su ovo diplomatski odgovori, čovelj. Vi ćete se baš pripremili danas. Ja ću ovako iza vas da vas ne... Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Ja sam Balša Zdravković iz osnovne škole Milorad Musa Burza. Aha, sada smo već
naredni tim, jel tako? Šta ti se najviše dopalo? Šta najviše voliš kod robotike? Vjerovatno timski rad, kako svi radimo na isti kod da napravimo robota. Da, divno. Sada ćete vi to i da nam pustite da mi vidimo kako to sve ide. Dobar dan i tebi, kako se zoveš? Dobar dan. Ja sam Blažo Barović, dolazim iz osnovne škole Milorad Musa Burzan, 9. razred. 9. Šta se tebi najviše dopalo? Iskreno da kažem, onaj osjećaj kada sam sa svojim timom, kada želimo da ostvarimo nešto veliko, kada probamo to zajedno radimo, što bolje trudimo se da najbolje damo sve od sebe. Odlično, bravo vam ga, čoveče. Kako su ovo razmišljanja ozbiljna za tako mlade godine. Dobar dan i tebi. Dobar dan. Kako se zoveš? Ja sam Nemanja Velkovski, idem u osnovnu školu Milorad Musa Burzan i 8. sam razred. Šta ti je najteže bilo, reci mi, dok si bio? Najteže nam je bilo postavljanje ultrazvučnih senzora da bi nam robot stajao na prepreke. Aha, znači to je da se... divno. Jel možemo mi da vidimo sada kako izgleda to? Ajde, može, super, pokažite nam. Divni ste svi, svaka vam čast, zaista posebna djeca. A posebna djeca i onako kad ih sad ovako slušate, je li sve sa strane? Kako se osjećate sad kad ste ih ovako, evo, zaista... Mislim da je to prava riječ, ponosni. Tako, baš ponosni. I zaista trebate biti. Ja bih samo iskoristila priliku da se zahvalim prije svega Biljani, koja je negdje uvijek, makar što se tiče našeg poznanstva, škola Štampar Makarije, nam je uvijek izašla u susret, jer nismo škola koja možda ima taj, da kažem, i prostor i sve da možemo da organizujemo. Oni su nam uvijek izašli u susret, pa smo imali neke zajedničke radionice i nešto. A onda također i organizaciji svojevoj gdje smo dobili te besplatne robote. Tako je. Gdje su djeca mogle da se pripreme za takmičenje jer sve škole nemaju uslove. Tako je, prostorije koje su neophodne. Pa samim tim ovdje smo i da bi apelovali na ljude dobre volje, da kažem, da negdje imaju sluha za to, jer to je prije svega za djecu. Tako je. Da imaju negdje donacije školama. Tako je, da. Pazite, budućnost, ja opet sve govorim, ne pričamo mi samo o robotici. Ovdje imate ljude koji rade sa djecom. Biljana je lijepo rekla, povežemo se sa njima. Mi stvaramo budući kadar, znači, koji će biti na različitim pozicijama, različitim profesijama, ali ulažemo kvalitetno vrijeme u njih. I hvala Marijani na ovim riječima, znači saradnja između nas je jako bitna i značajna, a podrška mora da postoji. Mora da postoji, znači, od privrednog sektora, nevladinog sektora, institucije i svih ostalih, jer ulaganjem u obrazovanje dobijate definitivno benefite za buduća vremena. Vi imate podršku Ministarstva prosvete? Tako je, to bih također istakla, znači da sama organizacija što se tiče... Najveći problem je uvijek kad nešto organizujete pokupiti ljude na jedno mjesto. I to su onda još dodatne otežavajuće okolnosti za same nastavnike, mentore, škole. Vezano za ovo takmičenje, Ministarstvo prosvete je pokrilo kompletne troškove svih učesnika koji su se prijavili. I to je jedan veliki gest i zaista hvala im veliko sa te strane. Znači, inače, cijelu priču što se tiče i finansijske podrške, naravno je to pomenuti od 5G grupe, Code Pixela, Montenegro Robotics i Irima kao saradnika, znači iz Hrvatske, čija je priča cijela već godinama traje, a mi smo je zapravo samo implementirali sada kod nas na tržištu i nadam se da ćemo se širiti i razvijeti kao što su oni to uradili. Kasnimo. Znači, Crna Gora je relativno ove godine, zapravo pripreme su trajale dugo, ali ovo je prvo takmičenje na kojem smo se... Ovo je prvo, jel' tako? Prvo, tako je, i ovog formata, i ovog uzrasta i sve ostalo. Sad ste čuli od njih, znači, druženje, razvoj tog nekog timskog rada, empatije. Da, koliko je to njima, pa vidim i dogledaju jedni drugi kada odgovaraju i vidi se da to stvarno misle. To je mnogo lijepo i na to evo pozivamo i sve ovo vrijeme i nekako toliko se priča o tome i onda zaista dođe primjer svega toga, počev od mentora, nastavnika, profesora, do same djece, tog odnosa, pa i do samog učenja i prenošenja znanja i načina na koji se to znanje prenosi. Pa sad da vas da pitam ovako između nas, da pokrenemo da pričamo koliko mi vremena dajemo. Jel da? Juče smo nas dvije pričale, koleginica ima malu djecu. Dakle, sem tih obaveza, sem posla. Jer ovo je vannastavna aktivnost. Ovo nama nije u ovom formatu nam nije u obavezi. Znači, ovo je čisto volontiranje i dobra volja nastavnika. I evo ovdje je onaj jedan moment, znači jedna podrška i zaista poštovanje prema svim nastavnicima koji ulažu dodatno svoje vrijeme. Jer ja mislim da ispod koliko, 2-3 sata
Dnevno. 2-3 sata sigurno. Nekad smo i 4, evo sad pred takmičenje znali i po 4 sata da ostanemo. Pa onda ako ne možemo, kad nam je termin, zbog njihovih odgovaranja, opet ocjene i to sve u pitanju, onda pomjerimo za neki drugi dan. Pa vikendi. Znači, pa vikend. A za to vrijeme naše su privatne stvari sa strane. Tako je. Ja bih samo dodala vezano i za djecu. Nije lako nije lijepo zanemariti njihovo izdvojeno vrijeme. Recimo, konkretno u mom timu to su djeca koja su učestvovala u mnogim takmičenjima, kako školska, tako olimpijada znanja. Mislim, to je dosta izdvojenog vremena za kojem sam ja beskrajno zahvalna svoj djeci koja su dolazila, koja su ispoštovala svo to vrijeme, jer svi znamo da 45 minuta jedan školski čas rada u ovoj sekciji je bukvalno ništa. Tako je. Tako da i tekako je bitno naglasiti vrijeme koje su djeca, to obično bude termin posle časova gdje oni od 7 kreću sa časovima, završavaju do 12 i onda nakon toga ostaju dalje. Za to treba dobra volja. Treba pohvaliti. Mislim, mi smo navikli da dajemo sebe i to tako da... Ali ste ovdje naišli na lijep odgovor, zaista. Baš ste se lijepo kombinovali. Kad smo kod druženja između mentora i učenika, ja baš planiram u narednom periodu da organizujem javni čas gdje ću okupiti sve zetske škole da bi moji učenici pokazali i njima da mogu u narednom periodu ili naredne godine i oni da se uključe i da se uključe i takmiče zajedno s nama, pa bi onda mogli organizovati ne samo školsko, nego i opštinsko, pa tek onda kasnije i državno takmičenje. Ali to je baš pravi entuzijazam, kad kažete. Ima ideja, samo treba imati vremena da se te ideje realizuju. Ali ja vjerujem da što vas bude više, da će to samo onako da bude, da, vaše vrijeme svakako mora biti. Mora, ali i baš zato što ga dajemo, znači, a onda sa druge strane ja moram istaći naravno i javne nastupe. Prostor u medijima dati učenicima i nastavnicima je itekako značajno, jer ono što mi dajemo, opet kažem, kao nastavnici, učenici šta daju, lijepo ih je vidjeti i čuti šta mi imamo. Ovo je naša budućnost. Tako, i ovo je ono što treba da se predstavlja, o čemu treba da se priča što više i nekako mora doći i do djece kao i do odraslih, što da ne. Ja vjerujem da je sad većinu zainteresovalo, jer znamo da djeca vole sve to nešto da čečkaju, da popravljaju i onda mogu misliti i njihov ponos kada su napravili nešto što evo ovako ide i prepoznaje prepreke i staze i evo sada su i sami gledalci mogli da se uvjere i gledali smo izbliza. Baš je stvarno za svaku pohvalu. Ono što me još zanima, takmičenje je imalo određenu temu, je li tako? Tako je. Ove godine smo se odlučili, pošto naravno imamo slobodu kreiranja samih zadataka, odlučili smo se da to budu zaštita životne sredine, obnovljivi izvori energije, gdje su djeca upravo kroz čitanje samog zadatka, i to je jedan još bitan moment. I to ste obuhvatili. Tako je, obuhvatili smo, jako je bitna ta čitalačka pismenost, koliko oni razumiju nešto, jer nije zadatak definisan, robot se zaustavlja na toj lokaciji, u tom i tom intervalu, na tolikom rastojanju. Nego oni čitajući zadatak, neko je pomenuo upravo, moraju, ovaj hoće da uđe u kadar definitivno, moraju da čitaju zadatke, da razumiju šta se od njih traži i na osnovu toga da ispišu kod. A uz to uče naravno neku temu koja se inače je značajna. Ove godine smo pričali o obnovljivim izvorima energije. Tako da spojili smo više različitih elemenata, a opet sve u korist djece i upravo ovo što vam kažem, razvijaju se više. Montenegro Makers je jedno veliko poštovanje prema samoj fondaciji koja je prepoznala prije svega Code Pixel kao firma koja se bavi inače IT oblašću je prepoznala nedostatak na tržištu mlade radne snage i sa tom idejom zapravo ušla u cijelu priču da stvara kadar za 10 godina. Na vrijeme smo. Ako mi sad već u djecu usmjerimo dio njih u ovom pravcu, znači da se razvijaju u dijelu programiranja i robotike, za 10 godina mi ćemo imati kvalitetan kadar na tržištu, jer ga danas nemamo i upravo je to njihov jedan glavni cilj i glavna ideja cijele fondacije, znači da kroz ovakve aktivnosti, kao što je koleginica rekla, besplatne robote, besplatne obuke nastavnika, sve što se radi je sve besplatno za same škole i za nastavnike i za učenike, znači sve troškove koji su veliki, naravno uz partnere i sponzore, padaju naravno na teret same organizacije, ali mi onda kao nastavnici ne moramo da brinemo. Naše je samo da radimo sa djecom. I to je najljepši dio našeg posla. Znači, samo da radimo sa učenicima, a da neko drugi pokriva
taj dio. Pa dobro, to je lijepo. To je izuzetno mnogo bi vam bilo i o tome, da mislite. Nekad i o tome moramo misliti, pa zato ističem, jer nekad moramo i o tome da mislimo. Neka li je lijepo da su ljudi prepoznali taj kvalitet i buduće nade. Tako, i razmišljaju u ime svih. Pazite, to je jedna fondacija koja sad pokušava, mada ja mislim jednim finim, brzim korakom, unosi neke promjene. Nadam se da ćemo, nama je zapravo ideja i želja, mislim da to dijelimo svi, da ovo bude nama zvanično državno takmičenje, znači da nam uđe u zakonske okvire, da imamo sertifikovane diplome od strane institucije, jer sad zapravo imamo mi naše diplome, ali ih sistem sam ne prepoznaje i nadam se, to nam je sad jedan novi izazov, tako je da upravo djeca kad ulažu već veliki trud, da imaju sutra prilikom upisa u srednje škole, da im se i ovo takmičenje boduje kao i bilo koje drugo takmičenje na koje idu. Da, to je novo, kao i sve što je novo na tržištu, kao što je sve novo u sistemu, to malo teže ide, ali ja vjerujem da ćemo ali doći će trenutak i za to sigurno sam. A kakve su reakcije ljudi oko vas, okoline, porodice? Ja vjerujem da su već navikali. Nekako okoline kada kažete čime se bavite, šta radite u slobodno vrijeme, da tako kažem. Ajde, ko će od vas slobodno? Sreten se zamislio, ne znam. Pa evo razmišljam, hoće li neko od vas? Pa pozitivni su komentari. Mislim, svi poziv nastavnika, da kažem, stavljaju na neko poseban nivo, ali mislim da bi trebali institucije i svi ljudi koji treba da stave veliki akcent na nas kao nekoga koji izvodi nastavu. Mislim da su počele da se, da kažem, pokreću neke druge teme gdje treba motivisati mlade ljude da na kraju odaberu ovaj poziv. Onaj panel koji smo onaj dan imali, bila je odlična tema i sve, ali nekako imam utisak kao da je za sve što se dešava loše opet kriv taj neki nastavnik. Ja ne bih to tako definisala. Rekla bih da nekako institucije treba da se pozabave time da li će ljudi u nekoj u budućnosti birati tu profesiju kao buduću profesiju, da li bi mi recimo voljeli da se naša djeca bave ovim poslom i tako dalje. Mislim da treba na neki način da se nastavnik digne na neki viši nivo i da nam se stvarno sav trud i ulaganje koje mi imamo i sva ljubav koju pružamo drugoj djeci na neki način vrati. U smislu da stvarno budemo tamo gdje smo nekad bili, a mislim da dosta ljudi, bar iz mog okruženja, da kažem, gubi tu neku motivaciju zbog svih dešavanja koje svjedoci smo šta se sve dešava, tona i akcenta i svega toga, ali mislim da ćemo mi koji smo nakon 10 godina, da kažem, evo ja imam više od 10 godina radnog iskustva, ako posle 10 godina, da kažem, jednog teškog puta nisam odustala od ove profesije, mislim da ćemo na neki način se izboriti da... Izgurati to vaše, sigurno sam. Da, izboriti da mladi ljudi ovi poziv biraju onako sa zadovoljstvom. Tako, a Sreten nam je najmlađi, opet. I u ovoj priči, znači, jeste. Odnosno, u koje god teme da se dotaknemo. Ali je to ona dobra strana kad imamo mlade ljude koji ulaze uopšte u učionice, to je dobro, znači. Tako je. Tako da Sretene, kako izgleda jedan vaš čas? Sad sam ga zamislila. Koliko škola? Koliko škola je pitanje. Radno, pretpostavljam da je ovo što mi vidimo krajnji rezultat. Rezultat jeste toga časa, jeste. A to što prethodi ovome? Pripreme za čas, ali uglavnom radno i vrijedno. Radno i vrijedno jeste. Ali rekla bih po njima i kako vas gledaju i dok su odgovarali, koliko osjeća se ta ljubav prema vama. Kako funkcionišete? Da li ste onako baš kao nastavnik, učenik ili tu ima i neke drugarske note? Ima i drugarske note, nijesam previše strog prema njima, zato što su mlađi je to uzrast. Ne možemo baš sada zaključimo da li ste ili niste. Mlađi je to uzrast, a u svemu ima i drugarskih nekih nota, malo ih pustim. Divno, dakle balansirate, pa tako je, autoritet mora da... Tako je. Sreten radi inače u 2 škole, zato kažem ovo, znači pokriva. I neće, znači, da odustane, nego želi biti na više frontova. Na više jeste frontova. Davati se na više strana.
veliko. Da, baš stvarno lijepo. Dakle, ovo je bilo prvo takmičenje kod nas. A šta je sa takmičenjima u okruženju? Odlično pitanje. U okruženju, naravno, sve već to funkcioniše dugi niz godina. Tako je. Evo, igrom slučaja, zaista imala sam priliku u oktobru mjesecu, u septembru mjesecu, Štampar Makar je škola, opet kroz poziv Montenegro Makers, imali smo priliku ići na Kosovo i biti dio delegacije Crne Gore, koja se predstavila na njihovom takmičenju u okviru samita. To je bilo jedno fenomenalno iskustvo i to je bio prvi moment da vidimo šta mi treba zapravo da uradimo. I kako uopšte izgleda? Kako to izgleda, jer ne znate, naravno, možete vi pratiti sve to preko interneta, ali drugačije kad budete u sali, kad vi to doživite, tako je, kad budete, ovo što je sad Marijana rekla i Biljana, stojite na tribinama, mada znam da i taj Sreten bio, znači onako sve vrijeme prisutan i pratite svoju djecu i ne smijete da pričate sa njima. Ovo takmičenje se razlikuje od svih dosad naših takmičenja je zato što su pitanja, odnosno zadatak je zatvorenog tipa, ne zna se dok ne dođemo na mjesto takmičenja. A u drugim situacijama, kad imamo ta robotička takmičenja, djeca se obično pripremaju, pa onda dolaze da prezentuju rad. Ovdje ne. Što urade? Mi mentori smo sa strane. Nema nikakve... Rado biste pomogli, a ne možete. Ali ne možemo. Tako da, na primjer, Hrvatska, koja je već ja mislim i preko 10 godina već u ovoj priči, oni imaju ovo implementirano u svim školama osnovnim, znači ne postoji. Ali ja se nadam da ćemo mi već od oktobra, ako je ovo komentar koleginice koju je Biljana rekla da ćemo imati veći zadatak sljedeće godine, sljedeće sezone, ja bih voljela zaista, znači iako to iziskuje mnogo veću energiju i sve ostalo, da zaista imamo umjesto 58 pa bar 100 timova, evo da budem skromna, i da onda služeći se ovim sjajnim primjerom Sretena organizujemo školska takmičenja, pa regionalna takmičenja i na kraju državno takmičenje. Tako ćemo imati priliku da se češće isrijećemo i da djeca kontinuirano se razvijaju i rastu, naravno u svemu tome, tako da se mentori malo bolje upoznaju. Jeste. Nama isto treba i nama treba malo druženja ovakvog tipa. Taj sami kontakt. Koliko vidim da između vas baš vlada neka lijepa energija. A lijepo je i mi volimo da se družimo. Da, nije ni vama tako. A imali smo kolege iz svih krajeva Crne Gore, znači okupljeni na jedno mjesto. To smo identifikovali kao problem za sljedeću godinu, da ćemo napraviti posebno druženje tokom samog takmičenja, pošto inako ne smijemo da pričamo sa našim učenicima, da ćemo napraviti jedno druženje. Dok se učenici takmiče, mentori malo da se druže. Jačamo i tu mrežu. Imate i vi dušu, što bi rekli. Da mentori ne sjede samo na tribine i bodre svoje učenike. Ja računam da ako smo ovakvu energiju sad zauzeli zaista za jedno par godina da ćemo napraviti promjenu u sistemu ozbiljnu, a onog dana smo to govorili, mi smo prvenci. Znači svi ovi ovdje učenici i nastavnici, mentori koji su učestvovali, 300 otprilike nas je bilo tog dana, možemo reći da smo prvenci u jednoj novoj priči koja će definitivno... Da, i to kakvoj priči, zaista vam svaka čast. A ono što me još zanima, šta ćete sada da radite? Da li ima neka pauza, evo sada kada kreni raspust i sve, da li to i za vas? Sada ćemo definitivno, svima nam treba odmor, znači tako da ćemo svi na odmor, a onda od septembra, nama septembar zapravo najteži bude. Znači tada krećemo, tako je, dok se uđe u priču, dok se djeca priviknu i mi, dok se na kraju krajeva negdje uhodamo u cijelu priču, a ne možete odmah od prvog dana krenuti sa svim aktivnostima, tako da oktobar mjesec računam da je za neke naše sljedeće izazove i susrete svakako vrijeme kad ćemo se okupiti i družiti. I češće, nadam se. To Montenegro Makers, nadam se da će ispuniti zahtjeve i želje nadamo se da čuju sada ovo. Tako je. S obzirom da imaju energiju koju imaju i snagu kojom su krenuli, mislim da hoće i napravit će zaista od ovoga onu priču koja je nedostajala Crnoj Gori jedna ovakva. Da, i ja. Mislim, pravo je osveženje. I ovako i čuti i gledati sve ovo. I ja se nadam da ćemo se i tada čuti sa nekim lijepim, još ljepšim vijestima i vrlo rado ćemo pomoći kako god da treba. To nam je bitno. Da, tako je. Nego ne bih samo da zaboravim da pomenem volontere. To ne bih... Eto, vidite. Tako je, volontere koji otvoren je bio poziv, javni poziv bio. Imali smo zaista priliku da nam se pridruže volonteri opet širom Crne Gore iz Andrijevice, Bijelog Polja, Nikšića, Podgorice koji su došli taj dan u Podgoricu i proveli cijel dan sa nama. Znači, družili se sa djecom, završavali taj tehnički dio koji je bio na njima i to je jedna velika pohvala. Mladi ljudi koji su spremni, nije lako doći iz ovih udaljenih krajeva, probuditi se ujutru 6 sati, doći u Podgoricu da i biti tu cijeli dan. Tako je. I naravno sudije koje su tog dana također bile na visini svog zadatka. A odakle sudije? Sudije su nam iz Podgorice.
Sudije su nam, sad da li da ih napravim, ajde, iz Maja Delibašić, profesorice sa ETF-a, Tamara Knežević, također sa ETF-a, Nađa Žarić, ETF-a, Logate Akademija, Aleksandar Dlabač, zatim Savo Novović i Jakša Mrdak iz Ministarstva prosvjete. I ovdje smo imali opet, naravno, jednu sjajnu ekipu koja je, vjerujem, i mentori, kad ste ih vidjeli onako na terenu, jednu ozbiljne ljude koji su u ovoj profesiji, koji su dugi niz godina već negdje i kreću kroz razna takmičenja i na kraju krajeva kroz svoj rad i doprinose nekako razvoju cijele ove priče, tako da i to je jedan fini benefit ove priče, da smo dobili podršku od ljudi koji su iz institucija, koji su iz ove priče i dali nam svojih opet neko vrijeme i boravili tog dana sa djecom. Divno. Pa zaista ste počeli na pravi način i svaka vam čast i zaista i na svoj toj ljubavi i svemu što pružate njima. Vidim i da vam se to sve lijepo vraća. Ja vam želim puno uspjeha i da jednog dana, a ne sumnjam da će taj dan doći, da mi budemo centar svih ovih zbivanja. I tako je i da mi koji smo sad ovdje imamo jednu mirnu starost, da bismo mi imali lijepu mirnu starost, da bismo uživali nastavnici. Ova djeca moraju da budu kako treba da budu i da onda, ja sad kažem da prelazim ulicu s mirom, a da mi niko ne svira i da ne trubi, nego nekako da bude sve kako treba. Da budemo smireni u svakom slučaju. Tako je. Hvala vam puno, djeco, hvala i vama. Bilo je divno što smo se družili danas. Svaka vam čast i samo nastavite sa tim što radite. Hvala vam još Hvala i vama što ste ih ugostili u ovom broju. Ovo je bio ozbiljan jedan izazov. Kako rekao ste vi, jednog dana možda i takmičenje bude kod nas. Pa, to bi bilo prostor imamo. Odlično. To bi bilo tako. Hvala vam još jednom.